Put oslobođenja, put povjerenja. Bosna i Hercegovina čini se u najtežoj krizi posle rata. Ne zna se ko čini većinu, parlamenti ne rade, a problemi građana se gomilaju. Mnogi jedva čekaju oktobar kako bi se raspetljao politički čvor, a posebno građani. No, kako bi se rezultati izbora implementirali, potrebno je donijeti izmjene izbornog zakona. O ovim temama do kraja dnevnika sa Lazarom Prodanovićem, zastupnikom SNSD-a u Zastupničkom domu Bosne i Hercegovine. Gospodine Prodanoviće, dobro večer, dobrodošli. Dobro večer, hvala. Evo kratki osvrt na prilog koji smo vidjeli. Rade li parlamentarci dovoljno za platu koju dobijaju? U Bosni i Hercegovini ne rade bilo koji izabrani niti imenovani zvaničnici u dovoljnoj mjeri. A kada su u pitanju parlamentarci, govori dakle za poslanika u predsjedničkom domu parlamentarne skupštine i Domu naroda, direktno rad ovih poslanika zavisan je od toga koliko zakonskih projekata upućuje Savjet ministara. Nažalost, ja sam 11. godina u predstavničkom domu, ovaj saziv je uputio najmanji broj zakona u parlamentarnu proceduru. Čak u najvećem broju slučajeva ne postoji saglasnost ni između koalicije partnera koji na nivou Bosne i Hercegovine čine većinu u smislu predloga zakonskih projekata. Američka ambasada, delegacije Evropske unije, pokrenuli su razgovore sa bosansko-hercegovačkim političkim liderima oko izmjena izbornog zakona Bosne i Hercegovine. Vjerujete li mogućnost da će na kraju rješenje nametnuti međunarodna zajednica, odnosno visoki predstavnik? Nema informacije dokle se u pogled ove medijacije, dakle, delegacije Evropske unije i ambasade Sjedinjenih Država došlo. Ja prije svega smatram da treba da vjerujemo u kapacitet, mogućnost i spremnost poslanika u parlamentarnoj skupštini da se dođe do rješenja kako bi se izborni zakon izmijenio u skladu sa odlukom Ustavnog suda po apelaciji Bože Ljubića i interes svih je da ovo pitanje bude rješeno. U protivnom, bojim se da bi se bili u velikim problemima. Ne vjerujem, niti je potrebno da bilo ko u Bosni i Hercegovini nameće zakon, ali ono što smatram da se rezultati, izborni rezultati predstojećih opštih izbora u Bosni i Hercegovini moraju implementirati i potrebno je doći do rješenja, uključujući čak i mogućnost ukoliko bi bilo spremnosti za dogovor, a to je dakle, tu najveće mjeri zavisi od Stranke demokratske akcije i Hrvatske demokratske zajednice Bosne i Hercegovine, bilo bi dobro razmisliti o mogućnosti skraćenja rokova za određivanje datuma održavanja opštih izbora, da to ne bude 150 ili 120 dana ukoliko bi se došlo do rješenja. Mislite da bi kraći period bio bolji? Kraći period bi bio bolji i bio bi mogućnost da ključni politički akteri dođu do rješenja. Kada je u pitanju stav SNSD-a, moram odmah reći, dakle, mi smo izuzetno zainteresovani da se dođe do rješenja kojim bi se Srpski klub u Federalnom domu naroda, odnosno klub Srba u Federalnom domu naroda, konstituisao na način da predstavljaju legitimne predstavnike Srba kao jednog od tri konstitutivna naroda u federaciji. To je izuzetno važno i zbog izbora potpredsjednika federacije Bosne i Hercegovine. Iako želim napomenuti, čak i kada bi došlo do ovih izmjena u najpozitivnijem smislu, mislim da klub Srba u Federalnom domu naroda, kada su pitanje političke partije iz Republike Srpske, čak kad bi zajednički nastupali, ne bi moglo biti izabrano više od 4 do 5 delegata. Svakako, ostali bi bili iz drugih političkih partija, ali bilo bi važno da konačno imamo u punom kapacitetu sve klubove i konstitutivnih naroda i ostalih. Republika Srpska se nekako izdvaja iz pregovora o izbornom zakonu Bosne i Hercegovine, iako postoji presuda Evropskog suda za ljudska prava u vezi sa ustavnim i izbornim okvirom Republike Srpske kada je u pitanju izbor člana predsjedništva iz Republike Srpske. Zašto je to tako, gospodine Prodanović? Ne, mi, dakle, imali smo jasan stav i prije briselskog sporazuma lidera iz 2013. godine. Naše mišljenje je da bi bilo izuzetno važno doći do rješenja koje bi bio prihvatljiv, da se iz Republike Srpske bira jedan, bez nacionalne odrednice, direktno, a dva iz federacije također bez nacionalne odrednice ili kako se dogovori direktno ili indirektno, ne bismo se protivili i asimetričnom rješenju. Uostalom, mi u izbornom procesu, u izboru i predsjednika Republike Srpske i predsjednika i podpredsjednika federacije imamo do sada različit model. Ne vidim problem zbog čega ne bi, ako bismo došli do rješenja koji bi bio prihvatljiv, koji bi značio implementaciju predsjednice Finci. Iako moram reći da sam mišljen da sada nema govora o rješenju ovog pitanja,
pitanja. Ključni problem je sada ova implementacija ove presude Ustavnog suda koje se odnosi na izbor delegata u Federalni dom naroda, samim tim ne samo izbor tih delegata, već i izbor delegata iz reda hrvatskog naroda u Dom naroda Parlamentarne skupštine Bosne i Hercegovine i bošnjačkog naroda u Dom naroda. Država je, kažu, u najtežoj političkoj krizi nakon rata. Ima li izlaza? Evo, kažete malo prije da postoji ta neka volja da se između ostalog rješava i to pitanje izbornog zakona Bosne i Hercegovine. Ili je razlog što smo u izbornoj godini? Bosna i Hercegovina je dug period u političkoj krizi. Prije svega ovdje smatram krizu koja je nastupila nakon opštih izbora 2014. da je napravljen još jedan pogrešan korak. Prethodno, 4 godine ranije, 2010. je napravljen dodatno problemima u konstituisanju vlasti na nivou federacije. U tom smislu smatram političke aktere značajno odgovornim. Također mislim da nije samo u toj mjeri odgovornost bosansko-hercegovačkog političara, već i u tom da Bosna i Hercegovina nije u prioritetu reformskih procesa u odnosu na druge zemlje Zapadnog Balkana i zapravo u takvim smo problemima kakvi jesmo. Nadam se da će opšti izbori donijeti bolje rješenje, da ćemo imati legitimne predstavnike na svim nivoima vlasti koji će preuzeti obavezu u pitanjima u kojima se zajednički smo saglasni. To je pitanje evropskih integracija i u tom smislu da se poštuje Dejtonski ustav Bosne i Hercegovine, konstitutivnost sva tri konstitutivna naroda i dakle Bosna i Hercegovina sastavljena od dva entiteta i legitimno predstavljanje sva tri predstavnika sva tri konstitutivna naroda. Kada će građani doći na red? Da, smatram da i građani treba da imaju svoju ulogu na način i da ne treba nikome oduzeti pravo kandidovanja. Treba tragati za rješenjima kojim bi se došlo do ovog pitanja. Mi sada u suštini već dugo vremena imamo problem dakle sa nezadovoljstvom predstavnika hrvatskog naroda kao jednog od tri konstitutivnih naroda i bilo bi značajno da taj senzibilitet prema Hrvatima kao konstitutivnom narodu bude prisutan u dovoljnoj mjeri i od Bošnjaka i od Srba kao i obrnuto. Milorad Dodik smatra da su Bosna i Hercegovina i Kosovo najegzaktniji primjeri propalih pokušaja stranaca da naprave državu. Kako komentarišete ovakvu izjavu lidera svoje stranke i generalno poređenje Kosova i Bosne i Hercegovine? Kosovo nije država. Znamo do čega je došlo i kakva je ukupna situacija. Bilo bi izuzetno značajno da se sporazum između Prištine i Beograda postigne na način da svi građani imaju jednaka prava, da se konstituiše zajednica srpskih opština na Kosovu, a Bosna i Hercegovina, nažalost, u svom načinu djelovanja zadnjih nekoliko godina pokazuje probleme u svom funkcionisanju, prije svega zbog toga što jedne, dakle politički akteri, smatraju da je bitno zaustaviti procese i ići ka unitarizaciji Bosne i Hercegovine. Kada je u pitanju odnos Republike Srpske, mi bismo poštovali Bosnu i Hercegovini i želimo da je poštujemo kao državu koja je sastavljena iz dva entiteta, čiji su predstavnici, dakle, tri konstitutivna naroda i u kojoj će demokratska prava ostvarivati svi njeni građani. I u tom smislu da se na nivou zajedničkih institucija Bosne i Hercegovine postoji, dakle, 13 ovih jedinstveno ustavom definisanih nadležnosti, a sve drugo što nije nadležnost države, da je nadležnost entiteta, kantona i lokalne zajednice, dakle, Bosna i Hercegovina tako mogla bi da svoj evropski put gradi. Dakle, napredak Bosne i Hercegovine ka evropskim integracijama mislim da bi relaksirao dugo godina zategnute odnose unutar Bosne i Hercegovine, a također mislim da bi relaksirao odnose u smislu saradnje sa susjedima i relativizirao pitanje granica. Koliko je SNSD kriv za političku krizu? SNSD apsolutno ne snosi krizu. Krivi su oni koji su u načinu konstituisanja, dakle, načinu konstituisanja sadašnje vlasti na nivou Bosne i Hercegovine usporili proces. Kakva je namjera bila? Vidljivo je da ovi procesi su jako dugo u zastoju. SNSD je spreman. Dakle, imamo vlast na nivou Republike Srpske i sve institucije na nivou Republike Srpske apsolutno funkcionišu. Spremni smo konstruktivno učestvati u svim procesima koji neće dovesti u pitanje ustavnu nadležnost Republike Srpske, poštujući poziciju Bosne i Hercegovine u skladu sa Dejtonskim ustavom. Doktore, hvala lijepo što ste izdvojili vrijeme. Hvala i vama. Svako dobro.